Izvještaj o izvršenju budžeta za prvu polovinu godine dobio je podršku 19 odbornika, dok je četvoro bilo protiv. Prema izvještaju, ukupni primici u gradsku kasu iznose 18.928.362 marke, dok su ukupni budžetski izdaci iznosili 18.080.513 maraka, a ostvarena je pozitivna razlika u finansiranju od 847.848 maraka. Do pozitivne razlike došlo se velikim trudom, domaćinskim poslovanjem, uštedama te pomoći Vlade Republike Srpske i RBA, naveo je gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović. Što je najbitnije je da smo budžet uspjeli i pored deficita od 4,2 miliona i sudskih presuda od 1,1 milion uspjeli da ga u neku ruku stabilizamo. Jedini je problem što stabilizacijom budžeta nismo mogli da radimo projekte koji su planirani u budžetu i to je nešto što naši građani mogu da osjete. Ali uspjeli smo, evo, započeti ulicu Majora Milana Tepića, industrijskoj zoni, uspjeli smo da uradimo cestu 106. Gradonačelnik je napomenuo da će u narednom periodu budžet opteretiti poreski dug Centra za socijalni rad od 1,6 miliona te dug od 430 hiljada maraka PDV-a za parking koji nije uplaćen u prethodnih 5 godina. Ipak, dodao je da je važno i da plate nisu kasnile. Nijedan korisnik nije ostao bez svojih prava. Evo, ukazivao sam materijale da danas sa 29.9. grad Prijedor nije dužan ni jednom jedinom dobavljaču. Izmirili smo sve dugove i još moram da kažem da smo pored svih problema imamo nešto oko 1.400.000 na računu. Izvještaj nije dobio podršku DNS-a. Kažu da se iz izvještaja ne mogu vidjeti ranije tvrdnje gradskih vlasti da u budžetu nema sredstava. Mi u odluci izvršenja budžeta to ne možemo vidjeti i vidimo da su stavke koje se odnose na ugovore o djelu, na nepomenute rashode prekoračene u svim odjeljenjima, na svim pozicijama, a da su stavke pozicije vezane za infrastrukturu, za razvoj, za privredu, poljoprivredu su minorne. I ne stoji činjenica koju i teza koju promovišu da nije bilo sredstava, sredstva su redovno pristizala. O terminu nastavka 11. redovne sjednice javnost će biti blagovremeno obavještena.